ovog projekta o kojem ćemo pričati. To je R2 organizacija, MESA 10 iz Slovačke i CEAS iz Srbije. MESA DEN, makroekonomska i socijalna analiza, to je skraćenica, to je institut, organizacija osnovana u Slovačkoj u početku 90-ih, kada je naša zemlja prolazila kroz veoma duboke tranzicione procese, postkomunistička zemlja, dakle prelazak iz postkomunističke zemlje u sadašnju političku slobodnu zemlju. MESA DEN je imala ključnu ulogu u tome jer je vodila do reformi koje su kasnije implementirane u zemlji kao takvoj. Mi smo se fokusirali najviše na oblast javnih finansija i ekonomije, ali također i na Evropsku deklaraciju i na NATO. Ličnosti u MESA 10 institutu su igrali također ključnu ulogu u pristupu Slovačke u Evropskoj uniji i NATO, kao i Milan koji sjedi sa nama, koji je bio jedan od ključnih savjetnika vladi u to vrijeme i kasnije je također zamjenik ministra za spoljne poslove. Dakle, tu se nalazi osnova korporacije koju imamo u zemljama Zapadnog Balkana, sa Srbijom, u CEAS-u gdje je sve to počelo. Zbog dijeljenja iskustava u procesu, mi smo bili malo naprijed, mi smo malo ispred vaših zemalja. Mi bi željeli da podijelimo s vama šta smo prolazili kroz dobro i kroz loše također. Tako da proces ovdje, kako biste vi imali koristi iz tih iskustava i kako biste imali laganiju tranziciju, sadašnji projekat je uspostavljen također prije 4 godine kada smo počeli sa debatama samo između Srbije i Slovačke. I kasnije to se razvilo, dakle sada to obuhvata i druge zemlje kao što su Bosna i naravno Crnu Goru i Moldaviju također. Možda bi to bilo dovoljno za sada, naravno mi cijenimo saradnju sa CEAS-om i naravno sa našim partnerima iz Univerziteta Crne Gore također, bez kojih također ovaj projekat ne bi bilo moguće implementirati.